U našoj zemlji u srijedu ujutro veoma hladno, u većini predjela uz mraz. Prije podne sunčano, a poslije podne na oblačenje. U toku večeri i noći na jugu se očekuje kiša. Duvaće slab do umjeren južni vjetar, krajem dana u pojačanju. Minimalna temperatura minus 11, maksimalna dnevna 11 stepeni. U Podgorici prije podne sunčano, poslije podne promjenljivo, povremeno sa kišom. Duvaće slab, sjeverozapadni vjetar, minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 5. Na Balkanskom poluostrvu suvo i sunčano, tokom dana na sjeverozapadu poluostrva na oblačenje sa snijegom, a u oblasti Jadrana sa kišom. Maksimalna temperatura do 18 na jugu poluostrva. U većini Evrope očekuje se snijeg, na jugu će padati kiša. Suvo će biti na zapadu Evrope, na Pirinejskom i na većem dijelu Balkanskog poluostrva. Najhladnije bit će na sjeveroistoku Evrope, temperatura ispod minus 10. Najtoplije na istoku Mediterana do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili uz nas. Ostanite uz Prvu, želimo vam prijatno veče. Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u žurnal 7. decembar. Izgledao je ovako. Vlada na svečanosti predstavila rezultate postignute u prvih godinu. Premijer Zdravko Krivokapić poručio da je najuspješnija u istoriji. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava za željeznice i sudovi nezadovoljni novcem koji je vlada opredijelila za njih u 2022. Tri osobe preminule od posljedica koronavirusa, 215 novih slučajeva infekcije. Noć odluke u Ligi šampiona za prolaz u Milanu i Portu. Sjutra oblačno i hladno, do 12 stepeni. Vlada je na svečanosti predstavila rezultate povodom godinu dana rada. Premijer Zdravko Krivokapić poručio je da je vlada najuspješnija u istoriji, te da prihode od 700 miliona eura niko ne može da ospori. Kazao je da su po stupanju na funkcije zatekli bezakonje, opstrukciju, praznu kasu i zarobljenu državu. Potpredsjednik Dritan Abazović kazao je da je urađeno mnogo, ali da najbolje tek dolazi, te da vlada mora da da gas u evropskim integracijama. Kao jedno od najvažnijih postignuća vlade u prethodnih godinu, predstavnici vlade izdvojili su borbu protiv kriminala i korupcije, te najbrži rast ekonomije u Evropi. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić tvrdi da je vlada na čijem je čelu u prethodnih godinu postigla veoma mjerljive rezultate. Dodaje da im je ostavljeno bezakonje, zarobljeno pravosuđe, nepotizam i prazna kasa. Ja vam tvrdim da će ova vlada u istoriji ostati kao jedna od najuspješnijih vlada Crne Gore, koja je potkrijepljena sa tri najznačajnije konstatacije. Prva, da se desila prva smjena vlasti od 45. godine. Ta smjenjivost je prouzrokovala najvažniji element svih ovih dešavanja. To je sloboda. Sloboda svakog pojedinca. Sloboda koja se osjeća u svakom kontaktu. Zahvalan sam svima koji su nas podržavali, a pogotovo onima koji to permanentno rade. To su Demokratska partija Crne Gore, URA, Pozitivna Crna Gora i također
Dijelovi poslanika koji pripadaju DF-u, SNP-u. Zamjenik premijera Dritan Abazović nalazi se u službenoj posjeti u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, pa je poruku povodom godišnjice vlade snimio ranije. Poručuje da su napadnuti svi vidovi mafije, te da je ovo vlada poštenih ljudi. Ipak potrebno je, naglašava, postići veću saradnju sa parlamentarnom većinom. Naša misija je jasna, da Crnu Goru učinimo evropskom, građanskom i ekološkom državom. Moramo da damo gaz u evropskim integracijama. Moramo da pronalazimo konsenzus kako bi vlada zajedno sa parlamentarnom većinom našla rešenja za nagomilane probleme. Moramo da djelujemo kao tim, kao što smo djelovali 4. decembra. Svi ministri pojedinačno su predstavili rezultate svojih resora u prethodnom periodu. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović kaže da su rezultati u ovoj oblasti nemjerljivo bolji nego ranije. Ove godine imamo najbrže rastuću ekonomiju u Evropi, ekonomiju koja će ove godine rasti između 13 i 14%. Podjednako tako važno, prema očekivanjima i vlade Crne Gore, ali i prema očekivanjima Evropske komisije, Crna Gora će i u 2022. godini biti najbrže rastuća ekonomija u Evropi sa rastom od 6,4%. Godinu je obilježila i borba sa pandemijom. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović podsjeća da prethodna vlada nije sklopila ni jedan ugovor za nabavku vakcina, te ističe da se sada u zdravstvo ulaže najviše. Kapitalni budžet za zdravstvo za 2022. godinu biće 10 puta veći u odnosu na ovogodišnji. Najavljeno je povećanje svim zdravstvenim radnicima od 30 do 40%. Koje se ovolikom procentu nikada nije desilo u istoriji zdravstvenog sistema Crne Gore. Tokom predstavljanja rezultata Ministarstva financija i socijalnog staranja Milojko Spajić kazao je da je država bila pred bankrotom, a da je ta situacija izbjegnuta emitovanjem obveznica na međunarodnom tržištu. Najvažniji rezultat vidi u projektu Evropa Sad, koji će tvrdi dovesti do rasta standarda svih građana. Demokratski front i dalje čeka odgovore predstavnika parlamentarne većine na predlog njihove platforme. Odgovarajući na pitanja novinara nakon svečanosti povodom godinu dana rada vlade, premijer Zdravko Krivokapić kazao je da sve što dogovori parlamentarna većina, a što ne mijenja rezultat prošlogodišnjih izbora, za njega je prihvatljivo. Komentarišući inicijativu opozicije za izglasavanje nepovjerenja vladi, Krivokapić je rekao da nikome sreću nije donio prelet iz jedne u drugu stranku. Premijer je kazao i da ne stoji iza stranke Ne damo Mojkovac, koja je u toj opštini osvojila dva mandata. Pregovori sa parlamentarnom većinom i dalje traju i Demokratski front očekuje da će dobiti stav svih poslanika vlasti do 10. decembra, kazala je za našu televiziju poslanica te partije Simonida Kordić. Do sada je naravno bilo dosta razgovora o tome kako bi se konstituisala nova vlada. Mi očekujemo da ćemo 10. decembra imati i konkretnu ponudu i verujemo da je celokupnoj parlamentarnoj većini, čak i onima kojima ta opcija nije bila prioritetna, sada je sasvim jasno da je nova vlada jedini način, jedino rešenje za izlazak iz krize. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić sa druge strane ne očekuje nikakve senzacije nakon 10. decembra. Krivokapić očekuje da se smiri politička situacija i da parlamentarna većina i članovi vlade rade za dobrobit građana. Ipak, ako se lideri koalicija koje su u većini dogovore, Krivokapić će, kako kaže, to prihvatiti. Sve što dogovori većina, parlamentarna većina, a ne mijenja rezultat onoga što su građani skazali 38. je apsolutno prihvatljiv. 41 poslanik treba ovom premijeru, odnosno vladi, da kaže evo mi smo naše rješenje, srećno bilo. Krivokapić smatra da inicijativa opozicije za izglasavanje nepovjerenja vladi neće proći. Nikome sreću, nikada, ni ličnu, ni bilo kakvu, nije donio preletački prelet iz jedne u drugu stranu. Drugo, ako se to desi, to znači da je na djelu još jedan primjer političke korupcije. Ja se nadam da će u takvoj situaciji istražni organ ovoga puta biti drugačiji nego u svim prethodnim slučajima.
Krivokapić je prokomentarisao i sugestiju predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića, koji smatra da bi predsjednik vlade trebalo da pokrene rekonstrukciju. Premijer je kazao kako je vlada uradila sve što je bilo do nje, kada je trebalo pokrenuti prekompoziciju. Odgovarajući na pitanja novinara da li je stajao iza liste Nedamo Mojkovac, Krivokapić je odgovorio odrično. Broj 2 koji su ostvarili ti časni građani, koji su odružili sa jednim sinonimom koji ima asocijaciju na nekadašnju moju nevladinu organizaciju, da sam ja stao na čelo ili iza te liste, onda bi bio sigurno bolji nego DPS koji je otišao u prošlost. Krivokapić je dodao i da vlada svima stoji na raspolaganju, ali da ne pristaju na ucjene. Predsjednik vlade nije odgovorio na pitanje kojim svojim ministrima i njihovim radom nije zadovoljan. Nikola Đurović, Prva televizija. Predstavnici institucija i ostalih budžetskih jedinica danas su u parlamentu iznijeli ocjene o dodijeljenim sredstvima za narednu godinu. Nezadovoljstvo raspodjelom državnog novca izrazili su predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, navodeći da su dobili 22% manji budžet od iznosa koji su tražili. I u Upravi za željeznice su nezadovoljni državnim izdvajanjima za sljedeću godinu. Tvrde da će doći do problema u funkcionisanju, ali i bezbjednosti zbog malog budžeta namijenjenog ovoj budžetskoj jedinici. Prvi put u Crnogorskom parlamentu uvedena je praksa da se o budžetu za narednu godinu izjašnjavaju i predstavnici budžetskih jedinica, pa je ovo bila prilika da se čuju naslijeđeni, tekući, ali i problemi koji mogu nastati uslijed manjka novca. Problem u funkcionisanju imaće Ministarstvo unutrašnjih poslova, koje je dobilo 20% niži budžet od traženih 123 miliona eura. Loše stanje je i u Upravi za željeznice, u kojoj tvrde može doći do problema i sa bezbjednošću. Podsjetit ću da imamo 220 objekata sa starošću preko 25 godina, da držimo informacioni sistem na nivou značajnih organa u toj, da kažem, diseminaciji informacije između lokalnih samouprava, ministarstva, državnih bezbjednosnih struktura. Taj, da kažem, softverski sistem je poprilično zastareo. Podsjetit ću da se radi o programima koji su iz 2007. Sredstva nisu adekvatna za stabilno poslovanje i održavanje bezbjednosti. Naime, tražili smo 11 miliona 450 hiljada za tekuće održavanje infrastrukture, a dobili samo 6,5 miliona. Prosječna plata u infrastrukturi je 420 eura, a inženjeri imaju skoro 500 eura. 7,1 milion eura su bruto zarade, a budžet 6,5 miliona za 2022. godinu. Još se tu gomilaju dugovi, opreme i alati su zastarjeli, a od 1.1.2022. zaposleni neće moći da idu u penziju. Šta da kažem, mi smo analizirajući ono što je predložen budžet za narednu godinu, prosto došli do zaključka da ne možemo biti zadovoljni iz razloga što sredstva koja su tražena su u iznosu 36 miliona 790 hiljada i nešto više eura, a dobili smo 28, odnosno predloženo oko 28 miliona eura. Profesor Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore Milan Lakićević ocijenio je na početku konferencije da su predlog budžeta za 2022. i fiskalna strategija zasnovani na hrabrom planu. U ovom momentu se, čini mi se, moramo ponašati na način da možemo trošiti samo onoliko koliko stvarujemo prihoda. Dakle, čini mi se da smo sve ove protekle godine koje su za nama imali jednu situaciju da smo mi povećavali javnu potrošnju i da je to uvećanje javne potrošnje uglavnom bilo utemeljeno na zaduživanju. Iz Ministarstva financija kažu da su kroz projektovanje budžeta u izazovnim ekonomskim uslovima ipak imali za cilj stvaranje pametnog, održivog, inkluzivnog ekonomskog rasta koji će doprinijeti unapređenju kvaliteta života građana. A ovo će se, očekuju u vladi, ostvariti kroz planirane prihode. Veliki uticaj na kretanje prihoda u 2022. godini ima povećanje minimalne zarade i smanjenje poreskog opterećenja rada, jer se država odriče dijela prihoda u korist zaposlenih i poslodavaca. Međutim, najveći dio izgubljenih prihoda će se kompenzovati kroz instrumente fiskalne politike u dijelu oporezovanja proizvoda koji imaju negativni uticaj na zdravlje stanovništva, zatim progresivno oporezovanje dohotka i ostvarene dobiti oporezovanje neprijavljenog prihoda i druge mjere. Među predstavnicima budžetskih jedinica kojima će biti raspodijeljen novac za iduću godinu našao se i dio predstavnika iz prethodnog mandata vlade.
Tri osobe preminule su od posljedica koronavirusa u našoj zemlji. Otkriveno je još 215 novoinficiranih. Do 15 sati su se oporavila 262 pacijenta. Tako je danas u našoj zemlji aktivno 2023 slučaja infekcije koronavirusom. Ostanite uz Prvu do kraja žurnala i ove priče. Šta se krije iza novog internet izazova Teta Slavica koji kruži društvenim mrežama? Rukometašice protiv Francuske na kraju prve faze svjetskog prvenstva. Članovi strukovnog sindikata taksista Crne Gore organizovali su protestnu vožnju u Podgorici. Predsjednik ovog saveza, Borislav Pavlović, poručio je da je situacija u autotaksi prevozu veoma loša, dodajući da inspekcije ne rade svoj posao, a siva ekonomija raste. Nisu, kaže, uspjeli da se oporave od krizne 2020. a i danas su, kako kažu, u teškoj finansijskoj situaciji. Osnov je da danas ukažemo nadležnim organima da u Crnoj Gori postoje i preko 1500 preduzetnika koje oni do danas nisu pitali u kakvim uslovima rade. Mi smo se obraćali od početka ove vlade, znači ne od početka nove godine, nego čak i prije. Preko 40 dopisa je poslato novim ministrima i onima koji donose odluke. Međutim, do danas nije bilo odgovora, nije bilo razgovora sa nama i zbog toga smo danas na ulicu. Novi slučaj sajber nasilja potresao je nedavno našu zemlju. Riječ je o novom internet izazovu koji kruži društvenim mrežama i nosi naziv Teta Slavica. Naime, nepoznata osoba šalje poruke djeci koje ih navode na otuđenost i u krajnjem samoubistvo. Zabrinuti roditelji javili su se nevladinim organizacijama u potrazi za rešenjem. Zabrinuti su, kažu, za bezbjednost svoje djece i u dilemi su da li uopšte da im dozvole korišćenje društvenih mreža. Čitav slučaj prijavljen je policiji. Uprava policije još se nije oglasila u vezi sa informacijama da našoj djeci prijeti još jedna opasnost na internetu. U medijima je objavljena vijest da se sa profila Teta Slavica djeci šalju poruke koje ih uglavnom navode na usamljenost, otuđenost pa i na samoubistvo. Roditelji su podnijeli krivičnu prijavu. Nadamo se da će biti informacije saopštene u narednom periodu i da ćemo imati priliku da, kada se svaki put ovako nešto desi, a dešava se i čini nam se sve se više dešava, da se slični sadržaj, da se osobe koje imaju neke loše namjere, vrlo lako stupaju u kontakt sa djecom i negdje ih usmjeravaju na neka loša ponašanja, otkriju na vrijeme i da se reaguje, odnosno da ti počinioci budu pronađeni. Mihajlović poručuje da bez saopštenja uprave policije nije moguće znati do koliko djece su stigle te poruke sumnjive sadržine, ni kako je tekla komunikacija. Opasnosti na internetu postoji mnogo, pa je potrebno aktivno učešće svih strana, a prvi korak je već napravljen. S druge strane su i negdje se škole uključile, pa su unutar Viber grupa, koje inače postoje među razrednim starješinama, među direktorima škola i roditeljima, te informacije podijeljene danas. Već mislim da su gotovo svi dobili tu neku kratku informaciju o tome da treba da razgovaraju sa djecom i da ih upozore. Iz udruženja ističu da prije svega roditelji moraju imati komunikaciju sa djecom i da ih moraju pratiti na koji način koriste društvene mreže, naročito u određenim uzrastima. Aplikacije kao što su TikTok, Snapchat su aplikacije, smatra Mihajlović, koje roditeljima i nijesu baš bliske, a da ih djeca upravo iz tih razloga koriste. To ne znači da oni ne treba da budu uključeni, moraju pratiti komunikaciju i moraju imati takav odnos koji će podrazumijevati da se reaguje na vrijeme, odnosno da djeca prepoznaju da im prijeti neka opasnost i naravno da čuvaju svoju privatnost. Mihajlović se nada da ćemo kao društvo biti mnogo spremni da odgovorimo na ovakve probleme, da će se počinioci pronaći i da će biti adekvatno kažnjeni. Pripremaju se izmjene zakona o eksproprijaciji u Srbiji, dokumenta koji je proteklih nekoliko vikenda na ulice te zemlje izveo hiljade ljudi koji su tražili zaštitu svojih porodičnih imanja i zabranu izgradnje fabrike litijuma Rio Tinto.
To je saopštio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ističući da se analiziraju svi zahtjevi građana i da je nađeno rešenje. Izmjene zakona će, kako je najavio, biti poznate sjutra nakon što ih provjere nadležne institucije i pravni eksperti. Podsjetimo, zakon o eksproprijaciji predviđa oduzimanje privatne imovine u svrhe izgradnje državnih projekata i sporazuma, a cilj njegovog donošenja je da omogući izgradnju rudnika litijuma Rio Tinto u Srbiji. Evo ih ostalih informacija sa međunarodne scene. Partije u novoj njemačkoj koalicionoj vladi potpisale su sporazum za svoju, kako je nazivaju, progresivnu vladu dan prije nego što će Olaf Scholz da preuzme dužnost kancelara od dugogodišnje liderke Angele Merkel. Koalicioni sporazum na 177 strana ima za glavnu temu ubrzanje napretka Njemačke. Glavni napori nove vlade te zemlje će prema dokumentu biti suzbijanje klimatskih promjena, modernizacija privrede i uvođenje liberalnih socijalnih politika. Iznad svega, prvi zadatak njemačke vlade je, kako piše u sporazumu, kontrola nad pandemijom. Američki predsjednik Joseph Biden razgovarao je danas sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom o smirivanju tenzija u Ukrajini. Putin je negirao da planira napad na tu državu, dok je Biden izrazio zabrinutost zbog eventualne invazije Rusije na Ukrajinu. Biden je kazao da će u tom slučaju Rusija doživjeti snažne ekonomske sankcije i kazao da je jedini pravi put diplomatija. Ranije danas ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je, obilazeći vojne trupe u Donjecku, kazao da su ukrajinske snage sposobne da se odupru svakom napadu. Podsjetimo, ruski predsjednik Vladimir Putin ranije je zaprijetio Ukrajini da će je napadnuti ukoliko se NATO snage nastave približavati granici Rusije. U eksploziji koja je jutros srušila trospratnu stambenu zgradu na južnoj francuskoj obali, najmanje 4 osobe se vode kao nestale, a 4 su povrijeđene. Vatrogasci pretražuju ruševine tragajući za nestalima. Uzrok eksplozije se još ne zna, ali vlasti u Varu su objavile da su oni koji su prvi došli na lice mjesta osjetili jak miris plina. Ženska rukometna reprezentacija večeras sa Francuskom igra treći meč na svjetskom prvenstvu. U drugom kolu naš je sastav ubjedljivo savladao Angolu, čime je praktično riješio prolazak u narednu fazu. Ipak, ako se bodovi prenose, svaki meč je izuzetno važan. Francuska je ostvarila dvije ubjedljive pobjede u prva dva kola. Duel u Granoljersu je od 20:30. Večeras će biti poznat još jedan učesnik osmine finala Lige šampiona. U centru pažnje su mečevi Milan-Liverpool i Porto-Atletico Madrid. Milan će, iako bez 8 povrijeđenih igrača, pokušati da pobjedi Liverpool i nadati se prolazu u osminu finala Lige šampiona. Trener Pioli nema dilemu o kvalitetu protivnika, ali zna šta želi od meča. Iako je Liverpool jači od nas, imamo svoje šanse i tražit ćemo ih. Idemo na pobjedu, a ona može doći samo kroz požrtvovanje, posvećenost i veliki fokus, taktički i tehnički. Liverpool je sa druge strane prebrinuo brige oko plasmana u nokaut fazu, pa će iskoristiti meč u Milanu da odmori većinu glavnih igrača. Moramo da rotiramo i hoćemo da me ne bi prebili timski doktori. I dalje će neko morati da igra, ne mogu početi sa devetoricom. U najboljoj poziciji je Porto. Portugalci su drugi u grupi sa 5 bodova, dok po 4 imaju Milan i Atletico. Porto dočekuje Colchoneros i u slučaju pobjede plasirao bi se u nokaut fazu elitnog takmičenja. Fudbalski šampionat se nastavlja u srijedu. Sutjeska će protiv Podgorice pokušati da prekine seriju negativnih rezultata i vrati se na pobjednički kolosijek. Budućnost gostuje Rudaru, sastaju se još Iskra Jezero, Dečić Zeti i Petrovac Mornar. Nikšićan imaju 6 bodova više od Budućnosti, dok Dečić kasni 8 bodova za liderom. Bitno je da u posljednju utakmicu izađemo onako kao što smo izlazili cijelu polusezonu, da opravdam ulogu favorita, jer smo po meni favoriti u sutrašnjem meču. Očekujem naravno pobjedu i da ovu polusezonu zaokružimo onako kako treba. Očekivanje od sutrašnje utakmice su, kao i uvijek, igrači Budućnosti uvijek idu na pobjedu, tako da idemo u Pljevlja sutra da uzmemo nova 3 boda.
Chicago Bulls u NBA ligi. Bulls su savladali Denver 109-97. Nikola Vučević je sa 20 poena uz 10 skokova doprinio trijumfu. Odličan na drugoj strani bio i Nikola Jokić. Upisao je triple-double, 17 poena, 15 asistencija i 12 skokova. Chicago upisao 17. pobjedu ove sezone. Denver doživio već 12. poraz. Košarkaši budućnosti opet će biti oslabljeni, ali vjeruju da mogu do još jedne pobjede u Eurokupu. Osam igrača će imati Đikić na raspolaganju, uz njih možda i Rida. Košarkaši budućnosti voli bez pravog trening idu na još jedan izazov. Sa osam igrača u timu pobjedili su SC Derbi, a sada ih čeka duel sa Prometeasom u Eurokupu. Sigurno bez Drobnjaka, Nikolića, Popovića možda zaigra Rid. Nadaju se ipak pobjedi. Moramo da damo sve od sebe i da sigurno da ako budemo opet sa osam igrača, da ostanemo što duže utakmice, da probamo iskoristimo šanse koje nam se budu ukazale, sigurno da možemo. Tim iz Patras Eurokup je počeo sa tri veza na poraz. Nakon toga su pobjedili Bursu pa ugostimo Ulm, pa u odličnoj formi čekaju naš sastav. Budućnost Voli je lider grupe sa četiri pobjedi samo jednim porazom. Ipak uz ovolike probleme i bez treninga 5-5 teško je prijetiti. Oni su podigli formu, dobro igraju zadnje vrijeme. Za nas dolazi stvarno utakmica u teškom trenutku. Ne možemo da radimo 5-5, nismo u mogućnosti, ali odradit ćemo, pripremit ćemo se najbolje što možemo sa tim što imamo. Prometeas i budućnost će sjutro od 18.30 igrati prvi međusobni meč u istoriji. Košarkaš Sutjeske Vladimir Tomašević najkorisniji je igrač 6. kola 1. muške lige. Tomašević je predvodio Sutjesku do ubjedljive pobjede protiv Milenum. Ubacio je 29 poena u 67% šuta iz igre. Tome je dodao i po 5 skokova i asistencija, jednu ukradenu loptu i blokadu. Tomašević je bio najbolji poenter ove runde. Najviše skokova ostvario je Bogdan Cebalović 13, a najbolji asistent bio je Lovćenov Beka Isaiah Washington sa 11 uspješnih dodavanja.